Na sednici Komisije za planove Skupštine opštine Ljig održanoj 4. juna, koji su prisustvovali predstavnici rukovodstva opštine, članovi komisije, predstavnik javno-komunalnog preduzeća Komunalac Ljig i predstavnici opštinske uprave, nadležne za poslove urbanizma, data je saglasnost na predlog odluke o izradi izmena i dopuna plana generalne regulacije naselja Ljig u delu između ulica Karađorđeve, potoka Godevac, planirane ulice Nova 1 i reke Ljig. Izradom izmena i dopuna ovog dela planskog dokumenta definisat će se detaljnije prostor oko Doma kulture, zgrade opštine, zgrade Godevac, postojećeg parka i sportskog igrališta, a date su smernice koje će omogućiti potrebu da se isti planom opredeli kako za javne sadržaje, tako i za sadržaje ostalih namena. Data je saglasnost na odluku o izradi plana detaljne regulacije linijskog infrastrukturnog objekta za potrebe snabdevanja vodom opštine Ljig sa Kolubarskog regionalnog sistema za vodosnabdevanje Stuborovni, nastao kao rezultat zajedničke inicijative Ministarstva građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture, javnog preduzeća Kolubara Valjevo i opštine Ljig, kako bi se izradila projektno-tehnička dokumentacija potrebna za priključenje Ljiga na navedeni sistem vodosnabdevanja. Također, data su pozitivna mišljenja na inicijativu opštine koja se tiču izrade plana generalne regulacije privredne zone na potezu Moravci-Ljig i izrade novog prostornog plana opštine Ljig, na osnovu kojih će biti pripremljene odluke o izradi navedenih planskih dokumenata i planirana sredstva u budžetu za sljedeću godinu. Pripremljene odluke na koje je data saglasnost sprovešće se dalje po zakonu o planiranju i izgradnji i zakonu o javnim nabavkama, a nakon njihovog usvajanja na Skupštini opštine Ljig planirano je za sljedeću sedmicu.